Halo mama, ej, ja ipak neću ići na maturu, znaš, moram na vojni rok. Sve ti je to još lila, ali vjerojatno par mjeseci, faks će počet kasnije, četvrti srednje će nam skratit, tak bro kaže onaj Kalinić, neki stručnjak za sigurnost. Ali razmišljao sam si ja, pa ja sam ko mali bio alergičan na pelud, pa možda bi mi mogla doktorica onak za svaki slučaj napisat neku preporuku da ne idem. Ajde, idem joj probat nazvat bok, a do onda idemo se pripremiti za taj vojni rok s klekovima. Jer za ovakve sklekove jedna učiteljica, Ivan Pernar, učenicima dijele 100 eura. Ta učiteljica čak je rekla da bolje da mladi rade sklekove nego idu na gej parade. Ravnatelj škole u kojoj je ta učiteljica zaposlena ogradio se od stava te učiteljice, rekao da to nije stav škole i da je poduzeo sve korake sukladne zakonom. Pokrali su čaše, tanjure, zdjele, apsolutno sve posuđe iz stana, također posteljinu i jastuke. Pisao je jedan stanodavac studentici koja ga je potom raskrinkala. Cifre za režije slao joj je na papiriću jer ko je čuo za račune, a zapravo ni on nije popravljao kvarove. Kakve su vaše iskustva sa stanodavcima? Pišite nam u komentare. Sjećate se onih profesora s Geodesko koji su iznajmljivali brodicu turistima i lažirali javne nabave? Sada su dobili otkaz, a jedan od njih još je uvijek u istražnom zatvoru zbog opasnosti od ponavljanja djela. Čak 126 učenika iz nekog je predmeta u školi imalo peticu, a potom na razini mature dobilo jedinicu. Najuspješniji maturanti upisali su studije FER-a i farmacije u Zagrebu, a mature iz matematike najbolje su napisali učenici 15. gimnazije Zagreb, 3. gimnazije Split i 5. gimnazije u Zagrebu. Cijele popise možete pročitati na srednja.hr. Sveučilište u Zagrebu moglo bi postati bogatije za još jedan fakultet. Zdravstveno veleučilište u Zagrebu želi postati fakultet zdravstvenih studija, a za to su se odlučili žele razvijati svoj studij kroz sveučilišne studijske programe. Je li došao kraj lažnim diplomama? Od veljače bismo sve diplome trebali pretraživati u javnom registru, a one bi uskoro trebali biti dostupne i u sustavu e-građani. Vi ste gledali srednja.hr/.